Nedavno je popunjena Komisija za odlučivanje o sukobu interesa u kojoj se prema dogovoru SNSD-a, HDZ-a, a i stranaka Trojke, neće odlučivati po etničkom principu, već prostom većinom glasova. Ukidanje entitetskog veta u još dvije institucije traži i Evropska unija, a tu mogućnost je nagovijestio i predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Da li se postepeno ukida etničko odlučivanje u institucijama Bosne i Hercegovine, važan mehanizam zaštite nacionalnih interesa koji je Republika Srpska dobila u Dejtonu? Na posljednjim sjednicama oba doma Parlamentarne skupštine BiH delegati i poslanici uglavnom vladajućih stranaka izabrali su 7 članova Komisije za odlučivanje o sukobu interesa u BiH institucijama, koja je osnovana po novom zakonu o sprečavanju sukoba interesa koji je stupio na snagu 23. marta ove godine. I taj zakon je plod dogovora SNSD-a, HDZ-a i stranaka Trojke, a zanimljivo je i opasno, upozoravaju mnogi, da u komisiji neće biti važna entitetska većina, odnosno da se neće odlučivati po etničkom principu, nego samo većinom glasova. Da je ukidanje odlučivanja po etničkom principu opasan presedan, na sjednici u martu priznao je i upozorio SNSD-ov Nebojša Radmanović, predsjedavajući predstavničkog doma. Dio ovoga zakona remeti ravnopravnost koja nam je obezbijeđena Ustavom. I o tome je govorio jedan broj narodnih poslanika. Dakle, mi smo se, podsjećam vas, izborili i sa Evropskim parlamentom da se ravnopravnost u odlučivanju u skladu sa našim normama i našim ustavom obezbjeđuje i u zajedničkoj saradnji sa Evropskim parlamentom. Sada smo dobili prijedlog u kome nema ravnopravnosti, nema konstitutivnost naroda, ima prosta većina. Vjerovatno je to u sastavu ovakvog akta prolazno danas, prolazno zbog ovoga što je važno za naš put prema Evropskoj uniji, ali podsjećam vas da to može imati dalekosežne posljedice za ukupan rad i ovoga parlamenta i Bosne i Hercegovine u cjelini. Inače, u toku prošle sjednice predstavničkog doma, a prije glasanja o izboru 7 članova Komisije za odlučivanje o sukobu interesa, pitali smo SNSD-ovog poslanika Milorada Kojića da li je i na koji to način SNSD-u prihvatljivo da se ne glasa po etničkom principu, odnosno da se ukine taj mehanizam zaštite nacionalnih interesa. Mi znamo na koji način je BiH uređena i kako se glasa i to je vrlo jednostavno. Hvala. Kratko je Kojić odgovorio i nepuna 2 sata kasnije glasao za članove komisije u kojoj neće biti odlučivanja po etničkom principu. Ovoga puta isto je podržao i Radmanović. To se sprema i za neke druge komisije i mislim da je proces otvoren. Vidjet ćemo kako će to izgledati u narednim trenucima, ali to se ne bi moglo dešavati bez pristanka vrha vlasti Republike Srpske, odnosno specifično Milorada Dodika. Ne vjerujem da bi Dodik nešto tako uradio svojevoljno, znači očito se radi o nekoj trgovini koja je vezana za lični interes, možda čak i ovo suđenje u sudu Bosne i Hercegovine. Pa bilo je simptomatično da je Dodik promijenio svoje stavove prije svega oko samostalnosti Republike Srpske upravo posle posjete direktora CIA ovdje. Ja pretpostavljam da se ovi procesi vežu za na neki način ucjene oko kriminala i oko raznih drugih nedozvoljenih strane koje podatke posjeduju ove državne službe zapadnih zemalja. Oni su radili jednu vrlo opasnu stvar. Napravili su jedan presedan što otvara Pandorin kutiju. I ja mislim da je SNSD učinio da li svjesno, da li namjerno ili nesvjesno, ali imam osjećaj da je tu postojala neka zadnja namjera, učinio jednu po meni vrlo, vrlo, vrlo opasnu stvar za buduće djelovanje u ovoj zemlji. Taj ključni princip kojem se sve mora dogovarati, mora biti usaglašeno, mora uključivati glas bar jednog od sva tri predstavnika tri konstitutivna naroda u ovoj zemlji i predstavnike i entiteta je neki način narušen zato što su omogućili prosto glasanje prostom većinom u Komisiji za sukob interesa, što sada otvara pitanje da li je to praksa koja će biti korištena i u narednom periodu, pogotovo u svjetlu ovih posljednjih dešavanja vezano za ispunjavanje uslova koje Bosna i Hercegovina treba da uradi kada je u pitanju povlačenje sredstava iz plana rasta. Jer kako bi Bosna i Hercegovina dobila milijardu evra iz Evropskog plana rasta, jedan od 113 reformi, to jest uslova, je ukidanje entitetskog glasanja u Savjetu za državnu pomoć i Konkurencijskom savjetu BiH. Da je vlast Republike Srpske i to prihvatila, nedavno je potvrdio predsjednik Srpske Milorad Dodik. Evo pogledajte sad situaciju u kojoj je
od 113 reformi Republika Srpska prihvatila sve. A onda kasnije se pojavilo kroz mehanizam koordinacije da tri kantona to nisu radili. I dalje nastavljaju da krive Republiku Srpsku. Međutim, prije 5 mjeseci premijer Republike Srpske Radovan Višković tvrdio je da neće prihvatiti tri sporne mjere i 113 reformi, a to su uspostavljanje jedinstvenog broja za hitne situacije na nivou BiH, popunjavanje Ustavnog suda BiH, te ukidanje entitetskog veta u konkurencijskom i savjetu za državnu pomoć. Zatim je mjesec kasnije nagovijestio da su i ove tri sporne reforme prihvatljive. Ja dok obavljam ovu poziciju, ne mogu prihvatiti te tri mjere. Kojim onda predstavnicima vlasti vjerovati? Onima koji kažu da se zna kako se prema Daytonu glasa u BiH ili onima koji prihvataju ukidanje načina glasanja uspostavljenog u Daytonu? Nisam neko ko bi pretjerano vjerovao ljudima iz SNSD-a. Znači nije prvi put da oni nešto kažu, a da iza scene rade potpuno drugačije. Tako da je moguće da su oni prihvatili da se ukine etničko glasanje u vijeću za državnu promoć i u konkurencijskom vijeću, ali da se nešto tu dešava govori u prilog ovome, o čemu što smo svjedočili ovdje u parlamentarnoj skupštini, da su oni to već uradili u donošenju odluke o načinu odlučivanja Komisiji za sukob interesa, što pokazuje da nije njima ni vjerovati i da se nešto iza brda valja. Šta se to valja? Ja ne znam, ali imam osjećaj da je ovako ponašanje vladajuće strukture u Bosni i Hercegovini, Trojke, HDZ-a i SNSD-a kao jednog od partnera vlasti je nešto što imam osjećaj da će može ostaviti neki dugoročne posljedice po Republiku Srpsku, ali evo vrijeme će pokazati, jer jedino ono što čuva Bosnu i Hercegovinu i što čuva nas u tom ustavnom okviru, Daytonskom ustavnom okviru Bosne i Hercegovine je način glasanja gdje se ne može ni jedna odluka donijeti bez predstavnika srpskog naroda, bez obzira koje u tom momentu se nalazi u strukturama vlasti, ali to podrazumijeva da nema preglasavanja u predsjedništvu, nema preglasavanja u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, nema preglasavanja u institucijama Bosne i Hercegovine, ali ako jednom omogućite preglasavanje kao što je evo ova komisija o kojoj pričamo, to znači da ostavljaš da to postaje pravilo koje može biti jako opasno i štetno za Republiku Srpsku. Da u posljednje vrijeme dolazi do erozije institucije zaštite vitalnog nacionalnog interesa kroz entitetsko glasanje, smatra i poslanik SDS-a Mladen Bosić. Primjeri recimo iz predstavništva Bosne i Hercegovine kada je bila odluka o rezoluciji o genocidu u Ujedinjenim nacijama, vidjelo se da Željka Cvijanović je jednostavno prećutala da su druga dva člana bez odluke predsjedništva donijela odluku i stav da se ta rezolucija podrži. Sada opet vidimo da je nešto slično na dnevnom redu, da Željka Cvijanović ponovo ne poteže mehanizme koje ima da zaštiti interes Republike Srpske u Narodnoj skupštini Republike Srpske i vidi se praktično da je taj proces na neki način počeo. A srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović nije stavila veto na odluku, odnosno predsjedništvo je utvrdilo prijedlog zakona o državnoj imovini preglasavanjem. Iako je bilo očekivano pokretanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa Republike Srpske, od Cvijanovićeve je u ovom slučaju izostalo. Iz SNSD-a su ovo opravdali time što znaju da će zakon zaustaviti njihovi predstavnici u kolegijumu predstavničkog i Doma naroda, ali i time što, kako su navodili, član predsjedništva može da uloži veto samo na pitanja koja se konkretno tiču spoljne politike. Imam osjećaj da su nekada povlačili veto za mnogo, mnogo, mnogo manje stvari, pa znate za agremanje nekim ambasadorima, oni su povukli veto pa je to išlo u Narodnu skupštinu Republike Srpske, a sada kad je ovako krupno pitanje bilo na stolu, vezano za državnu imovinu, sad razno razne priče da to nije u nadležnosti predsjedništva ili jeste. Članovi predsjedništva BiH Denis Bećirović i Željko Komšić prema Ustavu BiH nisu mogli da upute sporni prijedlog zakona o državnoj imovini, jer to pitanje nije u nadležnosti predsjedništva, ističe profesor ustavnog prava Milan Blagojević. On kaže i da je Željka Cvijanović ipak morala da pokrene proceduru zaštite vitalnog nacionalnog interesa i da o tome odlučuje Narodna skupština Srpske, a ne BiH parlament, jer iako se prijedlog ne tiče spoljne politike, ona je imala ustavno pravo da uloži veto. Ustav BiH u članu 5.2.d jasno propisuje da preglasani član predsjedništva može podnijeti zahtjev za zaštitu vitalnog interesa protiv bilo koje odluke predsjedništva BiH, dakle ne samo onih odluka koje se odnose na sferu spoljne politike i spoljno
političkih odnosa, nego i na sferu unutrašnje politike i svih unutrašnjopolitičkih pitanja u Bosni i Hercegovini, kakva je i ova odluka ostala dva člana predsjedništva, da oni upute prijedlog zakona o takozvanoj državnoj imovini Bosne i Hercegovine. Zbog jednog neustavnog tumačenja i prakse koja je na osnovu tog neustavnog tumačenja razvijena u dugogodišnjoj praksi u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, prema kojoj se destruktivno može proglasiti samo one odluke predsjedništva u kojima je preglasan član predsjedništva o pitanjima spoljne politike, iako je to suprotno Ustavu Bosne i Hercegovine. Tako gorući problem rješavanja pitanja da li imovina u BiH pripada entitetima ili državi nije postao vitalni nacionalni interes, dok je, na primjer, Pelješki most koji je gradila Hrvatska u julu 2019. godine tada član predsjedništva Milorad Dodik na sjednici proglasio nacionalnim interesom za srpski narod.